Ovaj slavni i čudotvorni svetitelj rodi se u gradu Solunu od roditelja blagorodnih i blagočestivih. Izmoljen od Boga od bezdetnih roditelja, Dimitrije beše jedinac sin njihov, zbog čega bi s velikom pažnjom odnegovan i vaspitan. Njegov otac beše vojvoda Solunski, pa kad mu otac umre, car postavi Dimitrija za vojvodu na mesto oca. Postavivši ga za vojvodu, hristoborni car Maksimijan naročito mu preporuči da goni i istrebljuje hrišćane u Solunu. No, Dimitrije ne samo ne posluša cara, nego naprotiv javno ispovedaše i propovedaše Hrista Gospoda u gradu Solunu. Čuvši to, car veoma se ogorče na Dimitrija, pa kada se jednom vraćaše iz rata protiv Sarmata, car Maksimijan svrati u Solun naročito da stvari ispita. Prizva dakle car Dimitrija vojvodu i ispitivaše ga o veri. Dimitrije javno pred carem prizna da je hrišćanin i uz to još izobliči carevo idolopoklonstvo. Razjareni car baci Dimitrija u tamnicu. Znajući šta ga čeka, Dimitrije uruči sve svoje imanje svome vernome poslušniku Lupu da razda sirotinji i ode u tamnicu veseo, što mu predstojaše stradanje za Hrista Gospoda. U tamnici mu se javi angel Boži i reče mu: "Mir ti, stradalče Hristov, mužaj se i krepi se." Posle nekoliko dana posla car vojnike u tamnicu da ubiju Dimitrija. Vojnici nađoše svetitelja Božeg na molitvi i izbodoše ga kopljem. Telo njegovo uzeše hrišćani potajno i sahraniše česno. Iz tela stradalca Hristova poteče celebno miro, kojim se mnogi bolesnici izlečiše. Uskoro nad moštima bi podignuta mala crkva. Neki velmožilirski Leontije bijaše bolestan od neizlečive bolesti. On priteče moštima svetog Dimitrija sa molitvom i bi potpuno isceljen. Iz blagodarnosti podiže Leontije mnogo veću crkvu na mesto stare. Svetitelj mu se javi u dva maha. Kada car Justinijan htede preneti mošti svetiteljeve iz Soluna u Carigrad, iskočiše plamene iskre od groba i ču se glas: "Stanite i ne dirajte." I tako mošti svetoga Dimitrija ostaše zauvek u Solunu. Kao zaštitnik Soluna, sveti Dimitrije mnogo se puta javljao i mnogo puta spasao Solun od velike bede. Čudesima njegovim broja nema. Svetog Dimitrija smatraju Rusi pokroviteljem Sibira, koji je osvojen i Rusiji prisvojen 26. oktobra 1581. godine. Ubrzo nakon vaznesenja Gospoda Isusa Hrista i poslanja Svetoga Duha na apostole i učenike Gospodnje, oni ispunjavaju one reči Gospoda Hrista koji im je zapovedio da idu i da nauče čitav svet i krste čitav svet u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. I zaista hrišćanska vera vrlo brzo širila se širom Vaseljene. Međutim, nedugo nakon propovedi apostola i učenika njihovih, hrišćanska vera koja je propovedala ljubav i slobodu zasmetala je mnogobožačkim carevima. Zasmetala im je zato što se protivila kultu mnogoboštva. Protivila se jer je verovala u jednoga istinitoga Gospoda, a najviše zato što je verovala u Gospoda koji je postradao za rod ljudski i na taj način pokazao svoju iskupiteljsku ljubav prema čoveku. Tako su već krajem prvog veka počela velika gonjenja hrišćana od strane skoro svih rimskih careva. To su bila svirepa gonjenja, opšta gonjenja, u kojima su život izgubili mnogi hrišćani. I zaista rana crkva počiva upravo na mučeničkom smrću i nad krvlju ovih prvih i velikih Božjih ugodnika. Jedan od najvećih mučenika kojeg nazivamo i velikom mučenik, jeste i sveti Božji ugodnik kojeg danas proslavljamo, a to je sveti velikomučenik Dimitrije, čudotvorac Solunski. Postradao je ovaj vojnik Hristov početkom 4. veka i to za vreme gonjenja
svirepoga cara rimskoga Maksimijana. Ali neznabožački carevi smatrali su da će ubistvom hrišćana i zatiranjem svakoga ko ispovedi veru u Gospoda Hrista zatreti i hrišćansku veru. Međutim, nisu ni mislili da će upravo na mučeničkom smrću ovih hrišćana se hrišćanstvo i dalje širiti i postajati sve veće i sve snažnije. Tako mi i pevamo u kondaku, na primjer Svetoga Dimitrija, da je krvlju njegovom, koja se lila u potocima, Gospod zacrveneo čitavu vaseljenu. I da je nad krvlju njegovom, koja se projavila kao seme hrišćansko, kako je rekao jedan od ranih hrišćanskih otaca, Tertulijan, da je krv mučenika bila seme za crkvu. I iz ovoga semena izrasli su mnogostruki plodovi hrišćana koji su se raširili širom vaseljene. Ti, dakle, čedo moje, jačaj u blagodati koje je u Hristu Isusu i što si čuo od mene pred mnogim svedocima, to predaj vernim ljudima koji će biti kadri i druge naučiti. Ti se, dakle, zlopati kao dobar vojnik Isusa Hrista. Nijedan vojnik ne upliće se u poslove običnog života da bi ugodio vojvodi. Ako se koji bori, ne dobija venac ako se ne bori po pravilu. Zemljoradnik koji se trudi, treba prvi da okusi od plodova. Razumi šta govorim, a Gospod neka ti dade razboritost u svemu. Pamti Isusa Hrista vaskrsloga iz mrtvih, od semena Davidova po evanđelju mojemu, za koje se zlopatim do samih okova kao zločinac, ali se reč Božja ne da svezati. Zbog toga podnosim sve radi izabranih, da i oni dobiju spasenje koje je u Hristu Isusu sa slavom večnom. Sveti apostol Timotej bio je verni učenik i pratilac svetog apostola Pavla. Njemu sveti apostol Pavle piše dve poslanice. Deo iz poslanice Timoteju imamo prilike čuti upravo i na praznik svetog Dimitrija. Sveti apostol Pavle poziva Timoteja da bude snažan i da jača u blagodati koja je u Gospodu Hristu. Ono čemu ga je naučio sveti apostol Pavle treba da prenese drugima, odnosno svima onima koji slušaju reč Hristovu i koji veruju u njega. Naročito, treba da prenese onima koji će poučavati drugi, odnosno drugim episkopima, sveštenicima i učiteljima. Apostol Pavle upućuje poziv Timoteju da bude u stradanjima kao pravi Hristov vojnik, odnosno kao vojnik koji nema straha, već je spreman da se suoči sa stradanjima i opasnostima koje ga vrebaju. Istovremeno, pravi Hristov vojnik predaje sebe Gospodu i u njegovo ime boreći se po pravilu molitvom, postom i primerenim hrišćanskim životom pobeđuje sve strasti ovoga života. Pravi primer Hristovog vojnika imamo i u ličnosti samog svetog Dimitrija. On je kroz svoj život pokazao nama hrišćanima 21. veka kako čovek treba da živi, na koji način treba da se bori i kako pobeđuje strasti koje ga napadaju. Na taj način pokazao je primer živoga Hrista, na koga se i mi trebamo ugledati, kao i na samog svetog velikomučenika Dimitrija. Sveti Dimitrije i njegova bazilika u Solunu postali su centar narodnog života grada Soluna. I njegovo ime se čvrsto vezuje za istoriju grada Soluna. Sveti Dimitrije je branilac, posrednik, zaštitnik i zapovednik grada Soluna. Prve beleške o svetom Dimitriju i njegovim delima su izgubljene. Istorija o svetom Dimitriju počinje od stvaranja njegovog žitija, to jest od 7. veka. Pisac ovog žitija je Jovan, arhijepiskop Solunski. Prvu knjigu o čudima je napisao Jovan Stavrakios, hartofilaks Solunski. Kada govorimo o istoriji bazilike, moramo reći da je ona sagrađena 413. godine, a od kraja 5. veka do dana današnjeg u pitanju je najposećenija crkva od strane hrišćana. Pre nego što je pao pod tursku vladavinu grad Solun 1430. godine, zna se da u istom gradu
je služba Svetom Dimitriju savršavana iz posebnih bogoslužbenih knjiga, koji je srećom danas sačuvana u rukopisu. Sveti Simeon Solunski svedoči o ovoj službi i kaže da je ona imala pashalni karakter. Kult Svetom Dimitriju kod Srba je u srednjem veku bio vrlo raširen i utvrđen. Mnogo crkava je sagrađeno u 14. veku. Bogoslužbene pesme su napisali German, patrijarh Carigradski, Anatolije, Filotej, patrijarh Carigradski i car Lav VI. Mudri. Ime svetog velikomučenika Dimitrija vezuje se najviše za njegov rodni grad, Solun, mesto njegovog mučeničkog podviga. Mnogi hrišćani hrle u ovaj svetiteljev grad kako bi se poklonili i celivali njegove čudotvorne mošti. A ruka svetiteljeva bdi nad ovim gradom i čuva ga kroz vekove. I mnogi su primeri u istoriji kada se sveti velikomučenik Dimitrije pojavio kao zaštitnik i branitelj ovoga grada. On je odbranio ovaj grad od najezde mnogih tuđinaca koji su imali nameru da ga osvoje. I ovako sveti Dimitrije pokazuje da je moć ovozemaljskih careva ništavna i prolazna za razliku od moći večnoga i nebeskoga cara i gospoda našeg. O ovome mi pevamo i u troparu svetome Dimitriju, jer mi govorimo da u ovom strastotercu Božijem nađe vaseljena velikoga zaštitnika i branitelja. I onda se navodi jedan primer iz njegovog ovoga žitija koji govori upravo o končini njegovoj i o događaju koji je vezan sa njom. Naime, učenik, takođe potajni hrišćanin, svetog velikomučenika Dimitrija, Nestor, želeo je da spreči svirepo gonjenje i mučenja koje su hrišćani tada trpeli, jer u igrama koje su neznabožački carevi priređivali, bila je jedna u kojoj je neki Lije, koji je bio borac, snažni borac neznabožačkog cara Maksimijana, borio se sa hrišćanima koje je svirepo ubijao, a zatim bacao na koplja koja su se nalazila okolo borilišta. Mučenik Nestor odlazi kod svetog velikomučenika Dimitrija, koji se već nalazio u tamnici, jer je javno ispovedio pred carem da je hrišćanin, i traži od Dimitrija blagoslov kako bi izašao na Megdan ovom gorostasnom liju. Sveti velikomučenik Dimitrije mu daje taj blagoslov i kaže da će zbog njegovog postupka i on izgubiti život. Ali on nehaje za to, odlazi, bori se protiv lija, ubija ga i baca na ista ona koplja sa kojih se slivala mučenička krv hrišćana. Odmah posle ovoga, car naredi da se i Nestor ubije, a doznavši da je sve ovo učinjeno po blagoslovu Dimitrijevom, on šalje u tamnicu dželate koji su izboli i svetog velikomučenika Dimitrija i na taj način skončao je ovaj veliki i sveti Božji mučenik i ugodnik. Ovo vam zapovedam, da ljubite jedni druge. Ako vas mrzi svet, znajte da je mene omrznuo pre vas. Kad biste bili od sveta, svet bi svoje ljubio, a kako niste od sveta, nego vas ja izabrah od sveta, zato vas mrzi svet. Opominjite se reči koju vam ja rekoh, nije sluga veći od gospodara svoga. Ako mene goniše, i vas će goniti. Ako moju reč održaše, i vašu će održati. Ali sve će vam ovo činiti zbog imena mojega, jer ne poznaju onoga koji me posla. Da nisam došao i govorio im, ne bi greha imali, a sad izgovora nemaju za greh svoj. Koji mrzi mene i oca mojega mrzi? Da ne tvorih među njima dela koja niko drugi nije tvorio, ne bi greha imali, a sada su i videli i omrznuli i mene i oca mojega. Ali da se ispuni reč napisana u zakonu njihovu, omrznuše me ni za što. A kada dođe utešitelj koga ću vam ja poslati od oca, duh istine, koji od oca ishodi, on će svedočiti za mene, a i vi ćete svedočiti,
jer ste od početka sa mnom. Ovo sam vam kazao da se ne sablaznite. Izgonit će vas iz sinagoga, ali dolazi čas kada će svaki ko vas ubije misliti da Bogu službu prinosi. Odeljak iz Evanđelja po Jovanu deo je Hristove oproštajne besede koju govori pred svojim učenicima. Ova evanđelska perikopa uzeta je da se čita na praznik Svetog Dimitrija. Hristos govori ovu besedu svojim učenicima pred stradanje. Ljubav na koju Gospod poziva jeste žrtvena ljubav da se svoj život položi iza neznanca. Ipak, upozorava svoje učenike da sve što se zbiva njemu, da će se dogoditi i njima. Oni koji bi Hrista proganjali, proganjaće i njegove učenike. Oni koji bi Hrista ružili, ružili bi i njegove učenike. Ali oni koji bi Hrista ljubili i verovali u njega, verovaće i poštovaće Hristove učenike. Gospod Hristos nagoveštava i silazak Svetog Duha na apostole. Duh Sveti, treće lice Svete Trojice, silazi na apostole i tog dana se rađa crkva Hristova. Duh Sveti je taj koji hrišćane čini hrišćanima i koji rukovodi našim životom ovde na zemlji. Uskoro posle stradanja Svetog Dimitrija, car Galerije ukinuo je dotadašnje Dioklecijanove ukaze o gonjenju i ubijanju hrišćana. Tako da je zavladala izvesna sloboda veroispovedanja za hrišćane. I tada, skrivene u katakombama, mnoge crkve zablistale su pred licima i u srcima vernih. Budući da je bio ranohrišćanski običaj da se upravo na grobovima mučenika Hristovih pojavljuju i grade crkve, tako hrišćani iz Soluna, upravo na mestu njegovog mučeničkog stradanja, njegovog groba, su sagradili crkvu. I odmah na ovom mestu počela su se dešavati mnoga čuda Svetog Dimitrija. Jedno od tih čuda desilo se i Leontiju. On je bio jedan velmoža iz Stare Ilirije koji je čuo za čuda koja čini Sveti Dimitrije i budući bolestan zaputio se u Solun ne bi li se pomolio njegovim svetim moštima za isceljenje. I zaista on je doživeo isceljenje od Svetog Dimitrija i videvši da je crkva mala, da je naroda koji se poklanjaju njegovim svetim moštima zaista mnogo, on odluči da na ovom mestu sagradi veću crkvu. I prilikom građenja ove crkve pronađene su mošti Svetog velikomučenika Dimitrija i po svedočanstvima one su bile cele kao da je svetitelj istoga trenutka usnuo u Gospodu. Ove mošti kasnije su počele i da mirotoče, stoga je ovaj svetitelj nazvan Sveti velikomučenik Dimitrije, Solunski mirotočivi. I mnoga su isceljenja koja su se dešavala do današnjega dana i dan danas svedoci smo mnogih čuda koje čini ovaj veliki svetitelj. Aleluja.